mi imamo potencijala posebno u voću i povrću i mislim da tu sa Republikom Turskom možemo napraviti dobru zajedničku suradnju. Republika Turska je jako veliko tržište, preko 70 miliona stanovnika i ono je vrlo važno za proizvođače iz Bosne i Hercegovine, ali mislim da isto tako je važno za proizvođače iz Republike Turske da preko Bosne i Hercegovine mogu ići na sva evropska tržišta, da ovdje mogu i investirati i praktično preko BiH biti u Evropi.